Mi ćemo u svakom slučaju inicirati taj proces promjene izbornog sistema. Nisam siguran koliko ćemo uspjeti jer mi smo 13 poslanika, a ono što je najgore, zašto ne možemo uspjeti? Zato što ovaj sistem odgovara svima. Odgovara i opoziciji takozvanoj i vladajućoj koaliciji. To njima odgovara. Zato što vlast lidera partije proizlazi iz listi, jer liste se prave i ljudi koji su na listama, oni imaju odgovornost prema šefu partije koji ih je stavio na listu, a ne prema narodu koji je glasao. Drugo, Srbija je jedna od rijetkih zemalja gdje se ne zna ko koga predstavlja. Ko, recimo, predstavlja opštinu Palilula, gdje se mi sad nalazimo u Beogradu. Ko predstavlja njih u parlamentu? Za koga je neko glasao? Gdje je ime i prezime da je Marko Marković pobjedio na Paliluli i on odgovara građanima Palilule, a ne svom partijskom lideru koji ga je stavio na listu. Prema tome, to je jedna nakaradan izborni sistem koji mora da se mijenja. Ja bih podsjetio kako je došlo do toga. Prvi višestranački izbori u Srbiji, koji su bili 1990. godine, su bile na ime i prezime. I tada su neki favoriti vladajuće tada partije, Socijalističke partije Srbije, na čelu sa Miloševićem, njegovi favoriti su izgubili na izborima. Izgubili su na izborima i favoriti nekih drugih partija, recimo Toma Nikolić u Kragujevcu. I onda je došlo da se to mora da se mijenja, da to nije dobar sistem. I onda su napravljeni vanredni izbori u decembru 1992. godine, po tom novom sistemu, to su liste, i evo, do dan danas taj Miloševićev sistem je na snazi. A to je sistem koji je preuzet od Njemačke. U velikoj mjeri, nije sasvim, ali u velikoj mjeri. A taj sistem koji je u Njemačkoj još uvijek na snazi je nametnula Amerika 1949. godine kad je formirana Zapadna Njemačka da bi se izbjeglo da ljudi glasaju za ime i prezime, jer od tih ljudi na ime i prezime možda bude neko i nacista bivši. S jedne strane. S druge strane se na taj način uspostavlja kontrola političkog života. Prema tome, liste su apsolutno uvreda demokratskog ustrojstva i nešto što je jedan od osnovnih problema političkog života u Srbiji.